Humanost je reč koju često imamo prilike da čujemo, ali nešto ređe i da svedočimo o aktima humanosti. Jedna od najčovečanskijih stvari koje možete da učinite je da date krv i na taj način pomognete onima koji su se našli u situaciji da im je potrebna. 22. januara je održana prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u Kovačici i Padini u prostorijama osnovnih škola. Zahvaljujem se svima koji su se jutro već odazvali u ovim ranim časovima i na početku same akcije. Šta reći, zaista imamo dobru saradnju sa Crvenim krstom vaše opštine. Naravno, ni ta saradnja, ni njihov rad, ni naš ne bi bio dovoljan da nema spremnosti dobrovoljnih davalaca, da nema ljudi koji žive u vašoj opštini i u Kovačici, i u Padini i drugim mjestima. Ja ih ovom prilikom zaista najsrdačnije pozdravljam i zahvaljujem na svemu onome što čine. Mi smo ovdje relativno kratko na ovom terenu, ali zaista je utisak da je vrlo visoka svijest kod ljudi o tome koliko je krv značajna, koliko je potrebna i zaista sve pohvale i naša zahvalnost pre svega davaocima, onda i Crvenom krstu koji zaista vredno radi i dobro sarađuje sa Zavodom za transfuziju. Nekada je važilo pravilo da su zalihe krvi na najnižem nivou u letnjem periodu. Međutim, tokom ovog zimskog perioda potreba za jedinicama krvi je povećana. I ovom prilikom apelujem na davaoce da uvijek kada čuju i kada znaju da se u njihovom mjestu ili u njihovoj okolini održavaju akcije, da dolaze, da ne razmišljaju o tome da li je leto, da li je zima, krvi uvijek zaista treba, evo i sada, iako su bili i novogodišnji praznici i možda nešto malo jači priliv i davalaca i više krvi u ovim zimskim mjesecima, ali sve to se za nekoliko dana već potroši i situacija se značajno promijeni, tako da kažem uvijek treba i uvijek smo u nekim malim ili manjim ili većim manjkovima. Jedna jedinica krvi može da spasi tri života, kaže literatura. Pored psihološke satisfakcije postoje i brojni benefiti za onog koji krv daje. A ono što pojedinac još dobija, osim te psihološke zaista komponente, jeste jedna kontrola. Kontrola pre svega laboratorijska. Vidjeli ste da na ulazu imamo taj deo gdje proveravamo kvalitet krvi i da li neko može tog dana dati krv. Sljedeći je jedan opšti lekarski pregled. Vidjeli ste da imamo i taj upitnik gdje su oko 30 pitanja, gdje se mi orijentišemo o stanju davaoca, jer on kada daje krv, praktično ne smijemo ga dovesti u situaciju da bude ugrožen zbog toga što je dao krv. Znači, na prvom mjestu moramo voditi računa o njegove bezbednosti, a onda o bezbednosti ono ko prima krv. Znači, jedna i druga strana moraju biti apsolutno bezbedne i sigurne. Čovjek koji daje krv ni u kom slučaju ne može ovdje zaraditi neku infekciju, ne može se zaraziti. Znači, sistem je za jednokratnu upotrebu apsolutno sterilan i koristi se samo za njega i za to davanje. To su znači neki benefiti o kojima smo govorili. Ono što zaista, evo i sam sam davao od krvi, bio sam preko 22 puta, sam 20 puta dao, sada malo zbog godina, malo zbog nekih zdravstvenih razloga ne dajem, ali čovjek se osjeća svežiji, osjeća se malo poletniji tog dana, manje mu se spava, manje umora, mrzovoljan i to se tako može možda neki 2-3 dana nakon davanja zaista osjetiti neku svežinu i to je ono što govorim iz nekog ličnog iskustva. Sljedeća akcija dobrovoljnog davanja krvi biće organizovana u maju, kažu iz Crvenog krsta.